Assalamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. U Kaknju obilježen dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Šteta od februarskih poplava procijenjena na 340.000 konvertibilnih maraka. Nermin Marušić, predstavnik poljoprivrednika Zeničko-Dobojskog kantona. 4 termoelektrane iz Bosne i Hercegovine među najvećim zagađivačima zraka u Evropi. Kao centralna manifestacija obilježavanja Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine u Kaknju je održana svečana akademija. Ovaj nas datum podsjeća na našu obavezu da kontinuirano radimo na jačanju demokratičnosti i zaštite ljudskih prava i svakodnevno dajemo svoj doprinos na razvijanju općeg prosperiteta, poručeno je sa ove svečanosti. Građani Bosne i Hercegovine su 29. februara i 1. marta 1992. godine izašli na referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Referendumsko pitanje glasilo je: jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive? Za nezavisnost Bosne i Hercegovine glasalo je 99,7% birača, a 0,3% bilo je protiv. Tim povodom se održavaju svečani programi Akademije u povodu Dana nezavisnosti naše države. Tako je bilo i sinoć u Domu kulture Kakanj na svečanoj Akademiji. Akademiji su prisustvovali predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti, te predstavnici vjerskog i kulturnog života, kao i građani općine Kakanj. Zato neka poruka s ove svečanosti bude da ništa ljepše i bolje nismo mogli naslijediti od djedova i očeva, od te privrženosti državi Bosni i Hercegovini. Zato noseći s ponosom to naslijeđe, potrudimo se danas svi, a posebno mladi, da budemo aktivniji graditelji i svoje ličnosti, i svoga života i naše države Bosni i Hercegovini. Govoriti o Danu nezavisnosti, pogotovo nekome koji je sudjelovao u tim vremenima i u tim procesima, uvijek budi emocije i vraća nas u vrijeme kad se to događalo, kazao je između ostalog predsjedavajući općinskog vijeća Kakanj, Slaven Katičić. Ovo što smo imali iza sebe, bez obzira na sve nesuglasice, probleme, pritiske i raznorazne nepogode, je ipak rezultiralo da imamo jedinstvenu državu Bosne i Hercegovine i ona više nije upitna ma kako šta o njoj ko mislio i kakav ustroj je vidio. Održan je i prigodan kulturno-umjetnički program u kojem su nastupili Orkestar Rudarska glazba, gradski hor koji djeluje u sastavu kulturno-umjetničkog društva Fadil Dogdibegović Dikan, mališani iz obdaništa Mladost, polaznici muzičkog centra Kakanj, veliki dječji hor i polaznici dramskog studija javne ustanove Kulturno-sportski centar Kakanj. Služba civilne zaštite općine Kakanj pripremila je za posljednju sjednicu vijeća informaciju o poduzetim operativnim sanacionim mjerama i drugim aktivnostima u periodu stanja prirodne nesreće početkom februara na cjelokupnom području općine. Prema ovoj informaciji napravljena šteta procijenjena je na 340.000 konvertibilnih maraka. Kroz informaciju i obrazloženje svakako da ukažemo na potrebu preventivnog djelovanja, posebno onih pravnih subjekata koji su zaduženi za oblast vodoprivrede. Mi imamo konstantan problem sa slivom rijeke Bosne. Bosna je sliv u kategoriji 1, znači osnovana je agencija koja ima sve nadležnosti za rijeku Bosnu, međutim u praksi je to sasvim drugačije. U svim poplavama do sada, evo od 2010. do sada, mi nismo imali nikakvu direktnu pomoć, znači od ove agencije koja je direktno nadležna za odbranu od poplava, to trebaju znati naši građani, i svakako je nadležna da provodi i preventivne mjere na produbljavanju korita, na vađenju viška šljunka iz korita, uklanjanju drveća koje je palo i smeća, tako da su te mjere izostale u prethodnih 10 godina i evo sa svakim porastom vodostaja i naši građani i mi imamo određene probleme. Evo kao primjer, znači navešću most u Modrinju, pješački preko rijeke Bosne, direktna posljedica tog neodržavanja korita nanijelo je veliko drveće koje je zakačilo za most, stvorilo branu i nažalost evo izgubili smo taj most i moramo ponovo ulagati određena sredstva da riješimo taj problem za mještane sela Modrinje.
Jednoglasnim prijedlogom i odlukom poljoprivrednih udruženja u Zenici, Kakanjac, Nermin Marušić, poznati poljoprivredni proizvođač i dugogodišnji uspješni predstavnik Saveza KAP Kakanj, imenovan je za predstavnika poljoprivrednih udruženja i poljoprivrednika Zeničko-Dobojskog kantona. Trenutno na Zeničko-Dobojskom kantonu nije bilo ravnopravno zastupljena teritorija našeg ZEDO kantona. Recimo, predstavnici iz Olova, iz Vareša i još neki općina uopšte nisu imali učešća u radu udruženja poljoprivrednika ZEDO kantona. Prvo ćemo da omasovimo, odnosno da objedinimo cijeli kanton, to smo danas i na skupštini doneli zaključak. Zatim ćemo aktivno što više promovisati poljoprivredu na području Zeničko-Dobojskog kantona. Normalno učestvovat ćemo u kreiranju i izradi programa u prevodu da prenesemo naše iskustva koje smo mi već imamo na našem lokalnom nivou. Normalno da ćemo, jedan od ciljeva će biti suradnja sa međunarodnim zajednicama, suradnja sa drugim organizacijama, vladinim i nevladinim sektorom. Uglavnom, borit ćemo se baš istinski za svakog poljoprivrednika na području ZEDO kantona. Zastarjele termocentrale na ugalj, njih 16 koji su još u pogonu u većini država Zapadnog Balkana, svojim štetnim emisijama godišnje uzrokuju oko 3000 slučajeva prerane smrti i 8000 slučajeva bronhitisa kod djece, te kao posljedicu imaju ukupne zdravstvene i ekonomske troškove između 6 i 11 milijardi eura u regiji, ali i na širem području Evrope. Ovi podaci objavljeni su u studiji koju su pripremile organizacije Saveza za zdravlje i okoliš, Mreža za klimatsku akciju Evrope, te Mreža za nadzor banaka Srednje i Istočne Evrope. Istraživanje je pokazalo da Europska unija snosi većinu zdravstvenih troškova koji nastaju onečišćenjem zraka iz zastarjelih termoelektrana na Balkanu, dok se zdravstveni troškovi država u kojima elektrane djeluju procjenjuju na između 1,9 i 3,6 milijardi eura. Prema rezultatima studije, samo termoelektrana Ugljevik u Bosni i Hercegovini u zrak izbaci više sumpor dioksida nego sve njemačke termoelektrane zajedno. Termoelektrane u Bosni i Hercegovini, Srbiji, Makedoniji, Crnoj Gori i na Kosovu, zemljama koje nisu članice Europske unije, ali su dio njene energetske zajednice, ispuštaju ogromne količine polutanata u zrak, a osim u tim državama izazivaju ekološki, zdravstveno i ekonomski štetne posljedice i u Rumuniji, Italiji, Mađarskoj, Bugarskoj, Grčkoj i Hrvatskoj. Većina termoelektrana na Balkanu je stara, neučinkovita i ispod evropskih standarda. O tome svjedoči i podatak da je 2016. godine 16 termoelektrana na Balkanu snage 8 gigavata u zrak izbacilo istu količinu sumpor dioksida kao i 250 termoelektrana u Europskoj uniji, ukupne snage 156 gigavata, a imale su i vrlo zabrinjavajuće emisije lebdećih čestica. Među najvećim onečišćivačima zraka u Europi su, između ostalog, termoelektrane u Srbiji, Bosni i Hercegovini, Makedoniji te na Kosovu. Zbog činjenice da pojedine agencije u Bosni i Hercegovini traže novac od BiH građana radi zakazivanja termina u njemačkoj ambasadi, iz ove ambasade su upozorili građane da ne sarađuju ni sa kakvim agencijama. Nije potrebno angažovati agencije za rezervaciju termina. Preko agencije nećete ranije dobiti termina, niti će vam se dodijeliti vanredni termini. Njemačka ambasada u Sarajevu ne sarađuje sa agencijama za vize, niti sa ambasada Info, stoji u saopćenju njemačke ambasade. Ambasada ni u kom slučaju od podnosioca zahtjeva za vizu neće tražiti naknadu za zakazivanje termina, te savjetuje da se ne angažuju agencije radi zakazivanja termina za vizu. Rezervacija termina putem online sistema njemačke ambasade u Sarajevu je bila i ostaće besplatna, saopćili su iz ove ambasade. U Zenici je održana sjednica izvršnog odbora Ljekarske komore Federacije Bosne i Hercegovine na kojoj je razmatran financijski i izvještaj o radu za 2018. te plan za 2019. godinu. Raspravljalo se i o inicijativi Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine za standardiziranje pristupu diplomama, odnosno kretanju i zapošljavanju ljekara na području bivše Jugoslavije, te skoroj posjeti delegacije Njemačke ljekarske komore, čiji su predstavnici iskazali interes da posreduju formiranju komore doktora medicine na nivou Bosne i Hercegovine. Nakon što nije postignut dogovor oko količine i cijene prijevoza rude tokom pregovora između ArcelorMittala Zenica i Željeznica RS-a, obustavljen je prijevoz rude iz Prijedora prema Zenici, saopćeno iz uprave ArcelorMittala. To znači da se obustavlja i proizvodnja u rudniku Omarska, koji u ovoj situaciji gubi ključno tržište, što će imati dalekosežne posljedice za zaposlene u kompaniji ArcelorMittal Prijedor, ali i za ostvarenje poslovnih rezultata kompanije.
Načelnik općine Žepče Mato Zovko u posjetu je primio provincijala Hrvatske Dominikanske provincije Slavka Sliškovića, sa kojim je razgovarao o aktuelnom stanju, razvojnim projektima i strategiji razvoja općine Žepče. Na sastanku se govorilo i o svakodnevnim problemima i izazovima današnjeg društva, te načinima na koji općina kao javna uprava djeluje kada je u pitanju kultura i obrazovanje društva, osobito djece i mladih. Toliko u vijestima. Hvala vam na pažnju i doviđenja.